U Federalnom fondu kažu kako su problemi ugroženog stanovništva proteklih mjeseci korišteni za dnevno-političke potrebe u predizbornoj kampanji. To je jedan od razloga bio što su oni tripartitni ugovori bili malo ukočeni i evo sad već ima 2 dana gotovo svi načelnici su pripremili za potpise i ostalo. Prvi dio novaca je doznačen 15.9., drugi dio novaca je doznačen 7 dana kasnije. U fondu tvrde kako se nepotrebno odugovlači i sa implementacijom sredstava međunarodnih donatora. Podsjetimo, 809 miliona eura, od čega 40% bespovratnih sredstava trebalo je biti dostupno ugroženom stanovništvu Bosne i Hercegovine. Krajnji korisnici se pitaju gdje je taj novac. Ne znam evo kakvim se sredstvima priča. Ja u javnom diskursu kad slušam ne mogu se snaći jednostavno. Ja znam da od tih donatorskih sredstava nijedna marka u budžetu općine nije. Nagovještaj da će finansirati jedan projekat na propustu Šerića, to je iznos od 78.000, ali su rekli da oni finansiraju sa 48, a da mi trebamo obezbijediti 30.000. I to je jedini projekat iz tih međunarodnih sredstava. Međunarodna pomoć ipak dolazi. Nakon sredstava za interventnu sanaciju šteta od poplava pokrenut je sredstvima Evropske unije program oporavka i obnove koji implementira UNDP. Milionska sredstva su utrošena u saniranje školskih objekata i drugih javnih ustanova. U toku je javni poziv za sanaciju 4.000 oštećenih stambenih jedinica sa budžetom od 32 miliona maraka. No ono što zbunjuje krajnje korisnike je to da živog novca nema. Novac, tako reći, ne mijenja ruke, nema dodjele sredstava, no mi direktno nabavljamo sve usluge i materijal i obavljamo same radove kao UNDP, znači ne kroz dodjelu bilo kakvih sredstava. Komplicirane procedure koje prate raspodjelu sredstava namijenjenih ugroženom stanovništvu, bez obzira ko ih osigurava, nažalost su potreba, jer smo zbog nepoštenja pojedinaca kao društvo odavno sumnjivi i sebi i drugima.